نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nakon zahvale uzvišenom Allahu dželešanu i salavata i salama na njegovog poslanika i imenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Večeras ćemo govoriti o jednom hadisu koji je poduži, koji je u stvari jedno kazivanje o trojici ljudi, a ta kazivanja Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio je da bi određeno značenje dočarao, i Allah dželešanu mu je to i naredio i rekao je فَصُصِلْ قَصَصَ عَلَهُمْ يَتَذَكَّرُونَ i ti govori šta se događalo prije, govori kazivanja, ne bi li oni pameti se dozvali, odnosno pouku primili. U ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme stoji da je rekao سَمِعْتُ رَسُولَ اللَّهِ sallallahu alejhi ve selleme يَقُولُ انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه فانحدرت عليهم صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم طريقة اليهودي U narodima koji su živjeli prije vas, krenuli su na put i noć ih je zatekla na putu i sklonili su se u pećinu. Ali se velika stijena, veliki kamen spustio na ulaz pećine i zatvorio im izlaz. I onda su rekli innehu la yunjikum min hadihi sahra illa tad'u Allaha bi salihi amalikum. Ne može vas spasiti ništa od ove pećine osim da molite Allaha svojim dobrim djelima. Qala rajul minhum Allahumma kana li abawani shaykhani kabiran wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wa la malan fana bi talabu ash-shajar yawman falam arah alayhima hatta nama فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين فكرهت أن أوقظهما حتى برق الفجر والصبية يتضاغون عند قدمي فاستيقظ فشرب غبوقهما اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة فانحدرت شيئا لا يستطيعون الخروج منه. Jedan od njih reče, gospodar moj, ja sam imao ostarijele roditelje i nikada nikome nisam dao da jede od porodice niti od imetka, misli na stoku ili sluge koje imao u svom vlasništvu prije njih. A jednog dana sam tako napasajući svoju stoku otišao podaleko. Dok sam se ja vratio, oni su zaspali. A ja sam im pripremio njihov obrok i mrsko mi je bilo da ih budim. A ostao sam tako sve dok nije svanula zora i dok se oni nisu probudili. Djeca su oko mojih nogu hodala i čula se, ali ja nisam htio da ih nahranim prije svojih roditelja. Allahu moj, ako sam ja to uradio zbog tvoga lica, otkloni od nas ovu stijenu. I stijena se zaista pomakla, ali još uvijek nisu mogli izaći. Drugi reče, Allahumma innehu kanet li ibnetu ammin,
كانت أحب الناس إلي فأردتها على نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها ففعلت حتى إذا قدرت عليها وفي رواية فلما قعدت بين رجليها قالت اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أعطيتها اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتداء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها كاجة ويتركي господар мой я сам борио жену u jednom predanju kako samo čovjek može ženu voljeti. I želio sam je za sebe bespravno, prije braka. A ona je to odbijala. Međutim, zadesila je kriza i sušna godina. I došla je od mene tražiti 120 dukata. I ja sam joj to dao uz uslov da mi se prepusti u grijehu. I ona nije imala kud i pristala je na to. Ali kada je trebalo to da se desi, ona je rekla, boj se Allaha i ne radi to bespravno. I ja sam odustao od nje. A volio sam je samo kako se žena voljeti može, a ostavio sam joj zlato. Allah moj, ako sam ja tako postupio samo zbog tvoga lica, otkloni od nas ovu stijenu. I tako i bi. Ali nisu još mogli izaći. A onda je treći rekao, Allahumme stajertu uđarah, wa atajtuhum ažbarhum, gajra ređunim vahidin tarake medinehu wa leheb, fathammartu ažrahu hatta kathurat minu lamal, fađa'ani ba'de hinin faqal, ja Abdallah, addi ilajih ađri. Kuntu kullu ma tara min ađrik, من الإبل والبقر والغنم والرقيق فقال يا عبد الله لا تستهزئ بي فقلت لا أستهزئ بك فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة فخرجوا ينشرون ترشي لكي господар إنوسن najamnike kod sebe i svi su nakon završetka posla uzeli na svoju nagradu osim jednog, ostavio je svoju platu i otišao. Ja sam njegovu platu uložio i od toga je nastalo veliki imetak i došao mi je nakon nekog vremena i rekao o Allahov robe, daj mi moju nadoknadu za rad. Pa sam rekao, sve što vidiš u ovoj dolini je tvoja nadoknada. Od deva, krava, sitne stoke, sluga. Rekao je Allahu robe, nemoj se izigravati sa mnom. Rekao sam, ne izigravam se s tobom. Uzeo je sve to, odneo i ništa nije ostavio. Allahu moj, ako sam ja to uradio zbog tvoga lica, izbavi nas iz ovog u čemu smo i zaista stijena se otvori i izađeš je svi. Hadis bilježe imami Buhari i Muslimi. Znam da ste čuli za ovaj hadis, ali iskreno, ja najviše volim da se prisjećam stvari koje sam nekada čuo pa se ponovo vrate kao da se ožive u čovjeku. Hadis obiluje fajdama. Pod jedan. Nedaće i nesreće Allahov su kader. To što je te ljude zanesila stijena tu, što je Allahovim je kaderom nije moglo biti drugačije. I ne može biti drugačije. I što se prije kao ljudi pomirimo s tim, bit će nam mnogo bolje. Boži poslanik a.s.v. naučio je svoje ashabe i samim tim i nas, da sve što im se dogodilo nije ih moglo zaobići, a sve što ih je zaobišlo nije ih moglo zadesiti. Pera su dignute, stranice osušene.
Sve se događa sa Allahovim kaderom. I nesreće, i iskušenje. I čovjek koji je vađi sabur, a uz sabur zaista je Allahova pomoć blizu. Jednom prilikom, ovo ću vam ispričati, to je jedan stari pjesnik, arapski prije islama, pitao ga jedan šta je to sabor, a on je rekao, ajde daj mi svoje prste i stavi u moje usta, a evo ti moje prste stavi u svoje usta i zagrizi koliko možeš. Kad ne mogneš izdržati više, stisak korisnik, pustit ću. I oni stisnu obojica u isto vrijeme i posle nekog vremena ona kaže, a ne mogu više. Kaže, jesi vidio šta je sabor? Ja taman htio da vrisnem, ti vrisnem. Ja htio da vrisnem, a ti vrisnem. To je sabor. Sekunda, do Allahove pomoći. Zatim, iz ovoga učimo ko nas izbavlja iz nevolje. Amme yuđibu mutarra ila da'a o jekšifu su. Pa ko drugi osim Allaha izbavlja one koji su u nevolji? I ko otklanja probleme i nedaće i nevolje? Samo Allah. Samo Allah. Uzmite pouku iz kazivanja o čovjeku o kome se govori u suri Bekare, u kome Allah Dželešanu govori da ga je usmrtio na 100 godina, da bi mu pokazao kako oživljava umrle u suri Bekare. I sa njim je bio magarac i on je rekao, kad je naišao pored razrušenog mjesta, svi mrtvi, rekao je, kako će ovo Allah živjeti nakon smrti ovako? Pa ga je Allah, da bi mu pokazao i učinio ga poukom generacijama ljudi, poslije usmrtio na 100 godina. Thumma ba'ad. A onda ga je proživio. I šta se desi? Pored njega bila je njegova hrana, koju je nosio u zavežnje, i bio je njegov magarac. Za 100 godina magarac je potpuno istruhnuo. A za hranu Allah Dželešanu kaže, unzur ila ta'amik. Pogledaj u svoju hranu, nije se promijenila. Allah nas uči da on naređuje čak i najsitnijim atomima, bakterijama u ovom kosmosu, šta mogu uzeti, šta ne mogu uzeti. Magarac koji je bio, raspao se potpuno. Hrana nije pipnuta, može se jesti posle 100 godina. A hrana brže se raspada i zeleni nego tijelo. A kad Allah naredi, ne može tako biti. On određuje svemu kraj završenja. Zar nije normalno da ljudi kad budu ukopani u mezarove istruhnu, jel tako? Allah Dželešanu svoje poslanike je počastio da njihovo tijelo bude sačuvano. Pa poslanik sa srlom kaže, zemlji je zabranjeno da jede tijela Božih poslanika. Ostaj! Zbog toga svaki nevoljnik, svaki problem kod Allaha je njegov ključ. On zna tajni neba i zemlje. I možda u onome što mi ne volimo je veliki hajr. Možda vodi velikom hajru. Ne znamo mi to. وَعَسَا تَحْرَهُ شَيْئًا وَيَجْعَلُ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَبِيرًا. Možda vi nešto mrzite, Allah je u tome veliko dobro dao. Kod Allaha je ključ svakog problema.
I to su ovi ljudi shvatili, bili su vjernici. Problem, njihova snaga nedovoljna da pogura stijenu. Subhanallah. Koliko nas problema zadesi u životu, nema naša snaga, snage da to gurne. Ne može. Oni su bili vjernici. I dok učili su kako da riješe problem kod silnoga, mudroga, sveznajućega kome se sve pokorava, pa i ta stijena koja ih je. I usput, ovaj hadis nas uči da cijela priroda sa svim svojim i pokretnim i nepokretnim dijelovima, Allahu je pokretna i Allahu je pokorna. U trenutku stijena se pomjera tri puta koliko je Allah odredi. Pomjera se. I zbog toga kad čovjek se srcem veže za Allaha, sve drugo dolazi poslije toga lakše. Muka je kad čovjek ofula, pa se svojim srcem veže za nešto, za nekoga, za ovo ili za ono. I onda traži spas u tome nečemu, pa bude kao Nuhov sin. Kada ga je Nuh zvao na lađu, ja mu ne jer ke mana, sinko, s nama se ukuca. Kale se avi na džemelu, ja simu njim nama. Odo ja na brdo, sačuvat ću se tamo od vode. Traži spas gdje ga nema. Traži spas kod koga ga nema. Kod Allah Đelešanu. وَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. I za Allahovo uže čvrsto se držite i ne razilazite se. Nekada se čovjek uoduli, recimo ako se liječi rukom, ako se liječi nečim, liječi neku bolest lijekovima, pa mu se sve to nekako oduži, pa وَعْتَسِمُوا. Čvrsto se držite Allahovog užeta. Am hasibtum an tadkhulu al-janna wa lamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum. Zar vi mislite ući u džennet da vam ne dođe ono što je zadesilo narode prije vas? Massatkum al-ba'sa wa ad-darra. I nisu završavali ratovi, nepogode. Uzurziru i potresani su hatta je kuna rasulu alladine amenu ma'amu meta rasulna. Do te mjere da su i poslanici i njihovi sljedenici govorili kad će Allahova pomoć. Ela inna nasallahu alayhi. Zaista Allahova pomoć blizu. Ma koliko se čovjek oduli nekad put, ali Allahov put, Allahovo uže, spas. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, ovaj Kur'an je Allahovo uže. Jedan kraj je u njega u ruci, a drugi kraj je kod vas. Prema tome iz gliba ovog dunjaluka, iz problema, bolesti dunjaluka, uznemiravanje od ljudi, od džina, mladunjava. Put je Kur'an. I samo Kur'an. I vezivanje uz Kur'an. Makoliko se čovjek učinilo, možda sljedeća sekunda je tvoja pomoć. Možda sljedeći sahat je Allahova pomoć. Otkud znaš? Ne znaš ga je? To pravi put i to su ovi vjernici shvatili. I mi što prije to shvatimo i što prije to shvatimo, bit će nam lakše. I naći ćemo svoj put, inša Allah. Da iznimo.
Ovaj nas hadis uči također koliko su važna dobra djela. Dobra djela su plod čovjekovog vjerovanja. Drugim riječima, mi smo skoro imali problem sa matičnim brojem, je li tako, sjećam se, prošlo da. Vjernik bez dobrih djela je kao rodni list bez matičnog broja. Ima on papir, nije sporno, ali ne može proći. Nije potpuno. Dobro djelo je vjernikov zalog da to u šta vjeruje u redu ispravno i valja. Ovdje se spominju tri dobra djela posebno. Prvo je dobročinstvo prema roditeljima. Dobročinstvo prema roditeljima su jedna od dženevskih vrata. Posebno ako su roditelji slabi i iznemogli. I stara ulema je govorila, i to važno na sudnji dan, ne može čovjek biti sretan i neće osjetiti rahatluk i sreću dok ne bude na usluzi svojim roditeljima. Dok ne bude na usluzi svojim roditeljima. Džaba je to tražiti. Biti na usluzi svojim roditeljima u stvari na faka koju ti Allah daje. Da stekneš veliku milost i na dunjaluku i na ahiretu. Drugo dobro djelo ovdje vidimo, a to je ostavljanje harama zbog Allaha dželešanu. I to je dobro djelo. Poslušajte mi dobro što ću vam reći. Ajde, nemojte zaboraviti ovo. Kaže Ibn Temije, vjernici vole grijeh. Vjernici vole grijeh. Ali Allaha vole više pa ostave grijeh. Ne traži nikom tebe da budeš melek. Neke stvari su usađene u nama, mi smo rođeni s tim, ne možemo biti drugo nego što jesmo. I to se od nas i ne traži. Se od nas traži da se borimo sa svojim slabostima i da ih usmjeravamo kako je Allah dželešanu propisao i kako je zadovoljno. Zbog toga ako ostavi grijeh, a samo oni koji prolaze kroz te faze, koji su iskušani sa nekim od tih grijeha, znaju šta se dešava u njihovim dušama kad im to fali. To je borba. I kao kažu učenici, čovjek ako u toj borbi umre nekada, kada umre, a bori se s tim, može imati stepen šehida na Allahovom putu. Kad se bori s tim stvarima. Da ostavi grijeh koji mu smeta. I ovaj čovjek je ostavio ovaj grijeh, tu ženu, i Allah dželešanu je priznao da je to dobro djelo. I treći, bio je pošten najmodavac. Bio je pošten najmodavac. I to što mu je ostalo od tog novca, vratio je njegovu vlasniku i se svim. To nas uči poznatom pravilom. Da nemamo mi pravo sa tuđim imetkom da radimo šta hoćemo. Sve što se zaradi na tuđem imetku mora se dati vlasti. To je pravilo. Osim ako se dogovore određene vrste trgovine postoje, kao što je mudarama i slično, gdje uzmeš tuđi imetak da radiš, ali uz dogovoreni procenat. I to je tvoj dio sa ostalim vlasti. Druga stvar, poštenje. Zamislite radnika koji ostavi porodicu
možda bez mlijeka. Ostavi porodicu, pa možda ne imaju ručka. I možda imaju pogaču ili ne imaju. Ima danas tako. I on neće da prosi. Sramota ga. Hoće da radi. I ode da radi. I sad jedan prolio znoj, uložio napor, čeka tu paru da se vrati kući i dođe čovjek iz nevjeri ga ne plati. Golema je to. Jedan stari alim mi govorio, bolje ti je da Allaha sretneš sa 70 grijehova prema njemu, nego sa jednim grijehom prema čovjeku. Jer ono što između nas je Allah Želešanu, to je, kako kaže ulema, izgrađeno na musamahi, na oprostu. Čak ima muslim bilježi u svom hadiju, u svom sahihu, da je Boži poslanik srlem obradovao nas kao ummet i rekao je, kome Allah sakrije grije na dunjaluku, oprostit će mu za nas. To je između nas i Allah Dželešanu. Ali između nas i ljudi, tu se treba čovjek čuvati dobro. Posebno ovi ovakvi stvari. Gdje čovjeka koji svoju čast hoće da sačuva svojim radom, a onda bez ikakva opravdanja, bez ikakva razloga odugovlači se sa plaćanjem tom čovjeku mimo dogovorenog, strahovati za takve ljude da ih ne zadesi velika nesreća i u njihovim porodicama, i u njima samima, a i u njihovim poslovima. Suština ovoga svega je, nema nedaće, nema nesreće, nema tegobe koja se uz dovu ne može prevazići. Cijela priroda će se pokoriti Allahovoj naredbi ako zamoli ga njegov rob vjernik. Ovi ljudi su bili vjernici. I dešava se nešto što mi ne možemo pojmiti, da se kamen pomiče sam. Kamen Allahovu stvorinu. Kad mu kaže pomjeri se, pomjeri se. Allah Dželešanu kaže لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيت خاشعا من خشية الله da smo ovaj Kur'an objavili nekom brdu, planini i kamenu, ti bi vidio kako se ono od straha poštovanja ruši. Dio uleme kaže, vallahi, nikad kamen ne pade na zemlje da nije od straha od Allah Dželešanu. Se sruši planina kamen. Od čega su to onda naše srca koja nekada budu tako gruba, tako kruta, pa da iz njih ne može da se iscijedi ni jedan ljudski osjećaj? To je zaista interesantan fenomen za proučavanje. Ja molim Allah Dželešanu da nas sebi vrati na najljepši način. Da nas sveže za sebe svojom vezom i da nam nikada ne dopusti da udaljimo se od njega. Kul qawli hadha wa astaghfirullah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullah.